Turski list Milliyet je analizirao zagonetnu politiku SAD-a na Kavkazu nakon izbora Josefa Bajdena na mesto šefa Bele kuće. Po mišljenju autora teksta, novi američki predsjednik je u ovom trenutku fokusiran na unutrašnju politiku. Ipak, kako se navodi u tekstu, na osnovu izjava zamjenika pomoćnika državnog sekretara SAD-a za pitanje Europe, Josefa Kenta, može se zaključiti da Washington pokušava da označi svoje interese u regionu, između ostalog da ih pokaže Moskvi. SAD daju signal, iako se ne vidim ja i dalje, imam oči i uši u regionu, imamo snage da ako zatreba preduzmemo željene korake pre svega u sferi energetske bezbednosti i ekonomije, kaže se u tekstu. Autor je citirao niz izjava Kanta u kojima se vidi zabrinutost Washingtona navodno interesima Rusije, Kine i Irana u regionu. Članak sadrži izjavu koja pokazuje da SAD planiraju da povrate svoj uticaj u procesu rešavanja krize u Nagorno-Karabahu. Osim toga, novinar je pretpostavio da je američka strana zainteresovana za distanciranje Gruzije od Rusije. Po njegovom mišljenju, ponašanje administracije Bajdena ukazuje na želju Washingtona da integriše ovu državu u Evropu i NATO.